Nakon temelja i izgradnje zidova, danas je izlivena i druga ploča za novi dom porodice Delić koja živi u selu Dolina u Srebrenici. Građevinski radovi teku u najboljem redu uz pomoć komšija koji vrijedno rade na ovom projektu. Evo danas mi naljevamo drugu ploču, jedan sprat je ozida nove kuće i želim da se zahvalim svim ljudima iz dijaspore, i Sanđaka i svim ljudima koji su riješili da pomognu za mene za ovu kuću. Centar za humanitarni rad Hajrat je pokrenuo ovu akciju koju finansiraju džematlije iz Graca iz Austrije. Evo nas i danas kod porodice Delić u Srebrenici. Kao i što sami možete vidjeti, danas se udara druga ploča za koji sad će biti ona završena kobogna. Nakon ove druge ploče će se početi sa zidanjem drugog sprata. Nadamo se ako voda da će ova porodica uskoro doći do krova nad glavom. Najveći problem ove porodice bilo je loše materijalno stanje i mali stambeni prostor u kom su živjeli. Majka Hajrija sa 4 sina, snahom i unučadima živjela je do sada u jednoj sobi. Značaj ove izgradnje je upravo motiv da ovakve i slične porodice ostanu da žive u srebreničkim selima. Hvala vam da budete zdravi i živi, da vas Allah nagradi i vas i svakoga vašega. Ovaj doprinos, ova donacija ovdje znači puno kao porodici da imaju svoj krov nad glavom, a puno više za opstanak Bošnjaka na ovim prostorima, na ovim terenima. Jer ako nemaš stambenu jedinicu, nigdje ne možeš opstati, a svaka stambena jedinica ovdje znači porodica više i opstanak na ovim krajima našeg svijeta, našeg naroda, naših ljudi. Porodica je izuzetno teškog materijalnog stanja, znači i bez pomoći koja je pružena od ljudi iz Sandžaka, vjerovatno ovo se ne bi radilo nikad. Ja nabavljam materijal i evo, koordiniram znači sa izgradnjom, sa majstorima. Izgradnjom ove kuće otvara se mogućnost za opstanak 4 porodice, jer su ovo 4 mlada čovjeka koji će formirati svoje domaćinstva i koji će opstati na ovim prostorima. I kad bilo sreće da bude više ovakvih projekata, da budu podržani, znači bilo više povratka. Kao i do sada što smo radili, Hajrat će i dalje nastavljati da pomaže ugroženim porodicama, a ja koristim ovu priliku da se zahvalim našim donatorima, ljudima iz Sandžaka koji žive u Gracu i molim Allah dželešanu da nagradi sve one koji su donirali da ova kuća što prije se uradi. Hajrat će nastaviti i dalje da pomaže ovakve i slične porodice onoliko koliko to bude u mogućnosti. Nadamo se da će i ovaj projekat ubrzo imati srećan epilog koji će ovu višečlanu porodicu useliti u novi dom.